multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan. Talasi su Radija Bjelopolje. Pratite još jedno izdanje emisije Mladi talenti koju emitujemo putem Zoom aplikacije i govorimo u okviru ovog serijala o našim mladim učenicima i talentovanoj djeci iz Bijelog polja. Moja današnja gošća, ovako putem Zoom aplikacije, kao što imate priliku i da vidite, jeste Đana Lamežević, koja je ove godine završila 9. razred osnovne škole Marko Miljanov. Đana, dobar dan i hvala ti što si našla vremena da danas ovako putem Zoom aplikacije govoriš za Radio Bijelog polja. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa evo na samom početku da podsjetimo, možda je neko zaboravio i za one koji ne znaju, da je Đana zajedno sa Vladimirom, Sarom, Enom i Emom predstavljala naš grad i Republiku Kipar na najvećem dječjem muzičkom takmičenju u zemlji, Crna Gora u ritmu Evrope, je li tako? Pa eto, kako pamtiš to iskustvo, da se malo prisjetimo tog perioda? Jedno veliko iskustvo za mene, na tom takmičenju smo osvojili drugo mjesto, što je za nas veliki uspjeh. Inače, da nije ovakve situacije, ambasador Kipra nas je pozvao da idemo na Kipar i da nastupamo u revijalnom dijelu, a mi se nadamo kada ovo sve prođe da ćemo možda otići jednog dana na Kipar. Vjerujem da hoćete. Eto, kako ste se tada pripremali? Pa, pripremali smo se, išli smo u Dom kulture, tamo smo imali probe, dva puta nedeljno i stvarno je predobro bilo. Tu je bio mentor Miloš Marković iz Beograda i koreografkinja Marija Radulović. Kada se sada sjetiš tog momenta kada ste upravo saznali da ćete učestvovati na ovako velikom dječjem takmičenju i da ćete predstavljati Republiku Kipar, kako je bilo? Kako ste vi međusobno prihvatili tu informaciju? Pa, mi smo baš bili oduševljeni. To je bilo prije 7-8 mjeseci kad su nam javili da ćemo ići. I trebali smo sada idemo, možda u maju, u aprilu. I eto, samo ova poremetila situacija, ali ja se nadam da ćemo ići. Sigurno da hoćete. Eto, malo da se vratimo tvom talentu. Ti voliš da pjevaš, posvećena si muzici od malena. Pa eto, od kada si počela da gajiš tu ljubav prema muzici? Pa od malena. Imala sam 10 godina kad sam se takmičila na manifestaciji Zlatna pahulja. Ja sam tad snimila prvu pjesmu sa 10 godina i predstavila sam je na manifestaciji Zlatna pahulja. Pjesma se zvala Varljivi oktobar. I kako je bilo kad si nešto stala na scenu, ili bilo treme? Kako se sada sjećaš toga? Pa, iskreno vam kažem, nemam tremu kad nastupam. Navikla sam i prije te manifestacije ja sam isto nastupala, ovako su me zvali festivali izborne muzike, išla sam kod profesora Almira Martinovića, pa kad je dan škole svake godine nastupam i baš sam prezadovoljna i zahvalna što me pozovu i što nastupam. Ko je uvidio prvi tvoj talent za muziku? Pa, to su moje roditelje. Oni su prvi to vidjeli. Odmah sam počela da pjevam i to su oni. Pretpostavljam da su ti roditelji, tvoja porodica uvijek bili velika podrška, jer je podrška zaista u ovom poslu veoma potrebna. Jeste, pravo ste. Koje numere obično voliš da izvodiš? Pa volim zabavne, narodne, izvorne pjesme, to mi baš dobro leži i to se pjevam. Jel imaš ovako neku koja ti je omiljena pjesmu? Pa volim dosta pjesama, ali najviše volim od Silvane Armenulić, Ako što ćemo ljubav prijeti.
Evo možda da ja sada ne bih pričala i oduzimala vremena, bilo bi lijepo da ti našim slušalcima otpjevaš jednu pjesmu, ili može? Može. Izvoli. Ah, što ćemo ljubav kriti, kad ja moram tvoja biti, srce više nije moje, tebi dragi pripalo je. Bravo, Đana, zaista imaš lijep glas koji miluje. Je li možda to znači da je tebi omiljeni predmet u školi muzičko? Jeste. I volim muzičko, i hemiju, matematiku, dobro mi ti predmet idu baš. Kako je protekao ovaj period sada učenja na daljinu, da se vratimo na školu? Pa iskreno da vam kažem, nije mi predstavljao nikakav problem, dobro sam se snašla, eto, najviše mi je nedostajalo društvo, samo zbog toga. Komunicirali smo putem Vibera i onda mi je bilo dosta lakše, već mogu da se čujem sa njima. Da, je li bilo teško na početku, jesi li imala nedoumica kada si saznala da će učenje ići ovako online? Jesi li imala nedoumica, je li te bilo možda strah kako ćeš svoje znanje pokazati svojim nastavnicima? Pa nije mi bilo strašno, sam se uklopila, slala sam redovno domaće, pratila redovno nastavu, tako da mi nije predstavljalo veliki problem. I kakav je evo bio uspjeh na kraju ove godine i završna godina osnovne škole? Skroz odličan uspjeh. Je li sad već znaš koju srednju školu ćeš upisati? Farmacije. I zbog čega baš si se odlučila za farmaciju? Pa, volim hemiju, matematiku, kao što sam vam i prije rekla, i volim nekako to. I zbog toga sam htjela da upišem farmacije i juče je bio baš upis i upisala sam farmaciju. Bravo. Jesi li možda pohađala do sada muzičku školu? Jesam išla sam u muzičku 5 godina. I koji instrument si svirala? Pa klavir. Zbog čega baš? Najviše klavir. Pa klavir je instrument koji ima širok repertoar kompozicija, počevši od klasične muzike, džeza, i zbog toga sam se odlučila za klavir. Bravo. Kako inače provodiš svoje slobodno vrijeme? Pa slobodno vrijeme provodim, uglavnom to ispunim nekom pjesmom, čitam neku knjigu, izađem napolje i tako mi prođe vrijeme. Kako si komunicirala sa svojim drugarima za vrijeme ove pandemije koronavirusa i ovih mjera? Bili smo kući svi? Jesam, svaki dan sam komunicirala putem Vibera. Evo možda mogu otpjevati još jednu pjesmu. Može. Isto bilo koju? Može, koja je tebi ovako omiljena? Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra otopi, mogao bi i ja konačno kad oči zatvori, da se ne umori. E,
gde je tu Gabriel, pa da je vjetar ogoli, ja ne bih mogao ni tatko što ne mogu ni sad da te preboli. Ja ne bih mogao ni tatko što ne mogu ni sad da te preboli. Bravo, Đana. Vjerujem da će uživati naši slušaoci i gledaoci kada te budu slušali i pretpostavljam da nećeš zapostaviti muziku kada upišeš farmaciju. Neću, nikako. Inače svaki dan u slobodno vrijeme pjevam i kad je korona, ispunjeno mi je vrijeme sa muzikom i kad nije bila, tako da neću zapustiti. Sada evo završaš vašu osnovnu školu. Kakve uspomene nosiš u srednju? Pa veoma lijepe uspomene. Da, iskreno da vam kažem, mnogo mi je žao što više neću biti sa mojim društvom sa kojim sam bila 9 godina. Nadam se da ću isto imati tako dobro društvo kroz srednju školu kao što sam imala u osnovnoj školi. Bravo. Jesi li pohađala kroz školu možda neke još van nastavne aktivnosti i bila aktivna u školskim programima? Pa, išla sam na planinarski klub, tu smo išli sa našom razrednom i uglavnom čitavo moje odjeljenje i išlo tu. Eto, tu smo bili. Koja ti je omiljena knjiga? Knjiga, pa... Harry Potter. A omiljeni pisac? Omiljeni pisac pa Desanka Maksimović. Planiraš li možda da u narednom periodu se prijaviš za još neko muzičko takmičenje? Pa planiram. Sigurno ću snimiti cover. Pa to sam isto mislila, sad neću da snimim, ali ne mogu, poremetila mi je sa ova situacija, pa se nadam da ću snimiti kad ovo prođe. E pa evo možda da nam otkriješ koja pjesma će biti u pitanju ili je to tajna? Pa neka bude tajna. Ne bih ništa to otkrivala. Đana, evo zaista ti kao jedna uspješna djevojčica da uputiš savjet svojim vršnjacima ovdje kod nas u Bijelom polju. Šta bi im ti poručila ovom putem? Pa želim puno uspjeha, sreće u daljem školovanju i da im taj uspjeh bude samo jedan u nizu mnogobrojnih koji će ostvariti. Bravo. Đana, zaista hvala ti što si danas bila moja gošća u emisiji Mladi talenti putem Zoom aplikacije. Ja ti želim puno sreće i uspjeha u tvom daljem radu i školovanju. Hvala vam. Poštovani slušalci, nastavljamo sa emisijom Mladi talenti. Istraživanja bazirana na raznim tehnikama neuromapiranja pokazuju da rana muzička edukacija prije 7. godine proizvodi stvarne fizičke promjene u strukturi i funkciji mozga. Jedna studija pokazala povećanje bijele mase u korpus kalosumu, a što posljedično povećava moždane veze. Einstein je naučio da svira violinu kao malo dijete, a istraživanje njegovog mozga je pokazalo neobičajeno jake veze. Druga skorašnja studija utvrdila je da rana muzička edukacija povećava sivu masu u cerebralnom kontekstu, posebno u senzorno-motoričkoj regiji. Ovo pomaže djetetu da bolje reguliše emocije, lakše savlada frustracije i kontroliše prekomjerno reagovanje u teškim situacijama. Još jedna studija neuromapiranja je pokazala da čak i kratko muzičko iskustvo povećava krvotok u lijevoj strani mozga. Slušanje muzike ima blagotvoran uticaj u svakom uzrastu, kao što ima i učenje sviranja instrumenata koje donosi lično zadovoljstvo i pozitivne promjene u funkcionisanju mozga. Ipak, stručnjaci se slažu da se maksimalni rezultati postižu kada se sa muzičkim lekcijama počne prije 7. godine.
Čak i samo slušanje muzike aktivira dijelove mozga povezane sa empatijom, pozitivnim osjećanjima i zadovoljstvom. Istraživanja mlade naučne grane je pokazalo da muzika dovodi do oslobađanja dopamina koji aktivira centar zadovoljstva u mozgu. Postoji mnogo načina, na primjer, da roditelji i njegovo dijete imaju zajedničku muzičku interakciju. Neki od njih su pjevanje. Uglavnom se počinje tako što se bebama pjevaju u spavanke. Sa starijom djecom možete pjevati zajedno. Pronađite zabavne pjesme koje možete pjevati jedan sa drugim ili sa cijelom porodicom. Pjevanje je sjajna zabava tokom putovanja, kampova i zajedničkih porodičnih večera. Ples. Plesanje sa djetetom možete početi još kada je beba, tako što ćete ga podići, držati u sebe i pjevati i plesati po sobi. Sa malim djetetom možete početi sa igraj hoki poki. Tražite pjesme koje vaša djeca voli i uz koje mogu da plešu i pjevaju. Zabavljajte se. Slušanje muzike također može da bude sjajna zabava. Pustite omiljene pjesme, potražite neku novu muziku, uvrstite slušanje klasične muzike. Na YouTube-u možete naći sjajne playliste klasične muzike prilagođene dječjem uzrastu. Odlazak na koncert je sjajna ideja. Dobar način da provedete posebno vrijeme sa djetetom jeste da odete na koncert omiljenog izvođača. Dječja filharmonija redovno održava koncerte simfonijske muzike prilagođene djeci. Učenje sviranja instrumenata, pa ako se odlučite da zajedno sa svojim djetetom naučite neki instrument, to će biti sjajna motivacija za njega. Također sviranje može postati zajednički hobi, pa možete svirati duete i priređivati porodične muzičke večeri. Učlanite se u hor sa starim djetetom, ovo može biti dobar način da stvorite zajedničku aktivnost i dodatno se zbližite. Eto, to su bili neki savjeti o muzici. Poštovani slušaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Mladi talenti. Tonska realizacija, audio i video obrada Sanida Kajević, uredila i vodila Eldina Bećirović. Vama, poštovani slušaoci, hvala na pažnji i ostanite na talasima radija Bijelo polje.